20.000 mladih iz 180 zemalja sveta okupit će se u Olimpijskom parku gdje će učestvovati u raznim sportskim, naučnim kao i kulturnim aktivnostima. Ova promocija se ovih dana održava svuda u svetu, na ozbiljnom nivou i izaziva sve veću zainteresovanost. Ko se može prijaviti i kako? Mogu da se prijave svi omladinci od 14 do 35 godina. Prijave su u toku i traju do 1. decembra tekuće godine. Nakon toga Ruska federacija vrši selekciju najboljih učesnika koji su se prijavili i nakon toga oni će biti pozvani da učestvuju na tom festivalu. Koji su najvažniji parametri po čemu oni biraju? Pa traže se najbolji lideri iz različitih oblasti, poput preduzetništva, volonterizma, uglavnom to budu mladi aktivni ljudi, članovi nekih dobrotvornih organizacija, udruženja građana i tako. Festival traje 7 dana, a mladinci koji budu izabrani bit će oslobođeni troškova za vizu, bit će im omogućen smeštaj i hrana, a imat će priliku da uče i ruski jezik i kulturu na časovima koji će se odvijeti paralelno sa ostalim dešavanjima na festivalu. Mladi će imati priliku tamo da se upoznaju sa kulturnim, sportskim i drugim naučnim stvarima, to je deo programa celog festivala. Naravno, tu će biti i neka takmičenja, što će biti vjerojatno mnogo zanimljivo, jer su tu predstavnici iz 180 država, tako da ja volim da kažem, ne razmišlja isto Kinez, Srbin i Rus, tako da jednostavno bit će to zanimljivo. Za samo prijavljivanje potrebne su osnovne informacije, poput imena, prezimena i broja telefona. Selekcija ima više krugova, a onaj finalni je online sastanak na kojem svako treba da ispriča svoju ideju i kaže kakvu bi on to poruku poslao svetu. To su uglavnom priče i zaključci o toleranciji, miru, pravdi, jer je cilj ovog projekta svakako da stvori bolje društvo na globalnom nivou. Ovim putem pozvani su svi omladinci Srbije da se prijave na sajtu festivala.